Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Alhamdulillahi Rabbil Alameen Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Doista svaka zahvala pripada našem gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala, salavat, mir i selam na Allahu poslanika Muhammed alejhi salatu vesselam, njegov porod, časni ashabi i sve oni koji slijede na putu istine do sudnjeg dana. Braćo moja draga, kao što znate, ovo je termin našeg šeha Safeta. 3 ili 4 sedmice on neće biti tu, pa ćemo eto se družiti najvjerojatnije jedno 3 sedmice, a možda i 4. Pa ne može on stići sve to skopčiti. Ja sam odlučio večeras u prizmi ovih nekih dešavanja svjetskih da pokušamo nešto govoriti konkretno šta svako od nas može uraditi za ummet. Znači, dosta puta vidimo kritike, savjete, komentare, alternative, preventive, pa da vidimo zaista šta insan može uraditi i kojim redoslijedom da krene kada je u pitanju ummet. Zašto ova tema, braćo moja draga? Prva stvar, mi vidimo na svakom koraku ove naše planeti, zemlji, da se vode žestoki ratovi, da se pljačkaju resursi, da se vrše ubijstva, silovanja, pljačke. U većini slučajeva sve se to dešava nad muslimanima. Pa insan, musliman bi trebao da jednostavno sam sve postavi pitanje šta je to što bi ja mogao da uradim na tom planu. Isto tako, nerijetko se može čuti, vjerujem da svako od vas je čuo makar 10 puta, ako ne i više, ono famozno pitanje. Nekoga rekli ovako, neko onako, ali ono kao gdje je taj Allah više? Gdje je Allahova pomoć? Gdje je Allahov rahmet? Gdje je Allahova milost? Gdje je u svemu tome ta neka mudrost? Jer Allah je el-Hakim. I sve što se dešava ima mudrost. Pa ljudi u slabosti svoje vjere, u slabosti svog jeklina, u slabosti svog vjerovanja, jednostavno dođu im neke neispravne šubhe i došaptavanja od šetana, pa ćemo kroz ovo predavanje i druženje pokušati da odgovorimo na neka od tih pitanja. Prva stvar, braćo moja draga, bez obzira koliko bilo teško, i teško je, sigurno je teško stanje u ummetu, a mi smo sastavni dio ummeta, mi imamo mnogo razloga da budemo optimisti. Vi kad uporedite naše stanje sad sa stanjem Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam u bitci na Uhudu, u bitci na Hendeku, mi smo danas možda, da kažemo, 10 puta u boljoj poziciji. A opet vidite ljude kako širi pesimizam, jednostavno kao da u ummetu nema nikakvog hajra. A nije tako. Vi pogledajte samo 20 godina od rata u Bosni, koliko je se stvari popravilo i koliko je stvari se poboljšalo kada je u pitanju odnos muslimana prema islamu, odnos ljudi prema vjeri, odnos ljudi prema namazu, odnos žena prema hijabu, odnos ljudi prema gradnji džamija, odnos ljudi prema odlasku na hadž i tako dalje. Znači, mnogo, mnogo je faktora koji ukazuju da u ummetu ima hajra. Pazite, ima negativnosti i ne treba to mnogo dokazivati, ali ima hajra. U Katru su za jednu noć sakupili 50 milijuna eura kao pomoć Halepu. To je 100 milijuna maraka. Braću moja draga, taj imetak treba dati neko. Opet su ga dali muslimani. Treba se od dunjaluka odvojiti. Pa u ummetu ima hajra. A svakako, stanje treba da bude bolje i ne treba da budemo zadovoljni. Ali kažem, treba optimistično gledati na stvari. Allahu poslanik, kada je bila bitka na Hendeku, nećemo mi govoriti o bitci na Hendeku, ali došli su saveznici, oko 10.000 ljudi je došlo iz pravca Mekke, a Meku, a Medinu možete zamisliti kao slovo U.
Pa jedan dio, znači, gdje se moglo konjanicom direktno ući na juriš u Medinu, muslimani su iskopali hendek da bi spriječili ulazak vojske u Medinu. Iza leđa muslimana su bili Židovi. Pa kada su došli saveznici da opkoli napadnu Medinu, i Židovi su prekršili ugovor. Pa su muslimani bili u sendviču. Kaže Allah dželešanu: "وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون". Kada su vaša srca došla skroz do grkljana i počeli ste o Allahu svašta misliti više. Tada licemjeri, kojih ima svugdje i u svakom vremenu, kad je bilo za vrijeme poslanika, ima i danas mnogo više, dolazi na snagu, stupa i na snagu, pa kažu: "Muhammed a.s. nam obećaje kule i gradove, mi ne možemo u nužnik otići", tako su rekli. Allahu poslanik, kada su kopali hendek, zovni su ga, kažu: "Allahu poslanik, ima jedna velika pećina, ne možemo je mi nikako razbiti", u to vrijeme se kopalo ručno. Pa Allahu poslanik sišao u hendek, uzeo je kramp, pa je uzviknuo: "Bismillah, Allahu Ekber". Tim teškim momentima, kad ljudi nisu bukvalno mogli otići u nužnik, nisu bili sigurni, kaže Allahu poslanik: "Dati su mi ključevi šana". Pa je drugi put udario krampom i otkinuo trećinu opet pećine, kaže: "Bismillah, Allahu Ekber, dati su mi ključevi Perzije". Šta znači u to vrijeme reći dati su mi ključevi Perzije? To je bila tada najveća velesila na planeti. Znači, danas, kada neko rekne u ovim težnjima: "Dati su mi ključevi Amerike, dati su mi ključevi Rusije", licemjeri kaže: "Ovaj nam obećaje Rusiju, obećaje nam Šam, obećaje nam", u treći put kad je udar, kaže: "Dati su mi ključevi Jemena". Što nam obećaje Jemen, Šam, obećaje nam Perziju, mi u WC ne možemo otići. Ali, braćo moja draga, desilo se ono što je Allahov poslanik nagovijestio. Pa bez obzira koliko je teško stanje, muslimani treba da optimistično gledaju na situaciju. Svakako, Allah dželešanu je taj koji je garantovao da će ova vjera triumfovati. Samo je pitanje ko će biti u toj kompoziciji, ko će ući. Kompozicija je davno krenula, zahuktala se. Sad je pitanje, ćemo mi biti tu da se popnemo na voz, ili će voz pored nas proći. Kaže Allah dželešanu: "Yuridune en yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa yutimma nurahu walau kariha al-kafirun". Oni žele da ustima svojim utrnu Allahovo svjetlo, a Allah to ne prihvata. Allah to odbija. Njegovo svjetlo će goriti makar to ne bilo po volji nevjernici. Braćo moja draga, imamo gospodara zemlje i nebesa, a volio sam, ako ste bili onu noć u Skenderiji, kada je Šejh Safet govorio o veličini uzvišenog Allaha dželešanu. Pa onaj insan koji shvati veličinu Allaha dželešanu i ima jekin i ubjeđenje da je Allahov govor istina, završena stvar. Allah dželešanu je rekao da će njegovo svjetlo sijati. Samo je pitanje gdje smo mi u svemu tome. A vjera, braću moja draga, će svakako uspjeti. Svakako, mi živimo u jednom vremenu teškom, kada vidimo da mediji pokušavaju i mnogo truda i mnogo novca ulažu da islam, ovu plemenitu, savršenu, potpunu, lijepu, milostivu vjeru, prikažu najgorim svjetlu. I oni su djelimično i uspjeli, a nerijetko im i mi muslimani pomažemo u tome. Ja imam porijetko priliku, odem gore u Europu. Gore muslimani da su samo svojim primjerom pokazali pravi islam, pola Evropljana bi do sad primilo islam. Ti gore kad dođeš u Dansku, u Švedsku, u Njemačku, dođeš u supermarket koji drže muslimani, odmah znaš da je muslimanski. Ne trebaš pitat, ne trebaš čitat, ništa. Ako je sve razbacano, ako je prljavo, ako je prašnjavo, ako su pomiješani tamo tikve i repa i začini i sve na jednoj kamari roviš sebi, to je znači muslimani je drži. I tu ti dođe Danac, dođe Švabo, dođe Šved na primi islam, nema teorije baš. Pa znači i mi smo djelimično svojim ponašanjem stali
indirektno na stranu onih koji islam predstavljaju na najgori način. Ali opet, braću moja draga, u svemu tome, islam će triumfovati. Jedno je islam, a drugo je praksa muslimana. Dobro, imamo jednu stvar veoma interesantnu, a to je kako razumijeti činjenicu da je Allah Dželešanu obećao pobjedu ummetu, da je pobjedu obećao određenim poslanicima, a neki poslanici su ubijeni. Vi znate kakva ima predaja, koliko su dnevno židovi znali samo ubiti poslanika kroz historiju. Čak se navodi neke predaje po 300 poslanika na jedan dan da ubiju. Allah Dželešanu kaže inna le nansuru rusulena walladine amenu fil hayati dunja wa yawme yaqumul ashhad. Mi ćemo pomoći i naši poslanici će pobijediti još na dunjaluku. Pa kako onda, ja želim da dođemo do jedne tačke, a to je, šta je tu u osnovi pobjeda? Šta je tu uspjeh? Allah Dželešanu kaže, mi ćemo pomoći naše poslanike, imate poslanika ubijen. Pa kako to? Allah rekao da će ga pomoći, a on s druge strane ubijen. Problem je, braćo moja draga, u našoj percepciji, kako mi shvatamo šta je to pobjeda? Kako mi shvatamo šta je uspjeh? Kako mi shvatamo šta je trijumf? Allahom poslaniku, alejhi salatu vesselam, došla su plemena i kažu, Allahu poslaniče, mi bi da nam pošalješ nekoga ko će nas podučavati vjeri. Allahu poslanik poslao 70 najučenijih ashaba u to vrijeme koji su bili prozvani el-kurra, učači, pobožnjaci. Oni su samo bili halika, Kur'an i to je to. Ovi što su došli, prevarili su Allahu poslanika, pa kada su otišli od Medine, napravili su zasjed u tim karijama i sve ih pobili. Jedan od njih je bio Amidža Enesa, radijallahu ta'ala anhu, i Enes prenosi tu predaju. Kaže, pa kada je tog njegovog Amidžu ubijao, taj njegov katil, probao ga je kopljem s leđa, tako da mu je probilo koplje, znači prsa, i on je vidio to svoje koplje. Pa se okrenuo ubici i kaže, fuztu wa rabbil Ka'ba, tako mi gospodara Ka'bi, ja sam pobjedio. Subhanallah. Ubijen, mrtav, pobjedio. To je ispravno shvatanje pobjede. To je ispravno shvatanje trijumfa. Pobjeda i trijumf je da ti ovaj svoj život koji ćeš svakako završiti. Nuh a.s. živio 950 godina, opet umru. Musa a.s. imao pravo da odabire, hoćeš umrijeti ili nećeš umrijeti. Ali opet kaže šta poslije toga? Opet je smrt. Pa znači mi ćemo svakako svi umrijeti. Ali je najveći uspjeh da čovjek završi, a on na pravom putu. Kao što kaže Šejh Albani, nama Allah Dželešanu nije naredio da dođemo do cilja. Nama je naredio da idemo pravim putem. A koga će Allah počasti da dođe do cilja? Ko će na putu do cilja preseliti? To nije u našim rukama. Pa tako treba, braćo moja draga, gledati hal ummeta. Ne treba da, pazite, ne velja porediti, ali pogledajte sad ove velike svjetske timove. Njemačka liga, Švedska, gore Španska liga, Engleska liga, najbolji timovi izgubi jednom, dva put, tri put, ali na kraju opet osvoji ligu. Pa i nama muslimanima se može desiti da u datom momentu doživimo poraz ovdje ili ondje, ali generalno naša je liga. Svjetska liga je naša. Islamska. Islam će sigurno triumfovati. I zato je neispravno, braću moja draga, zbog određenog momenta, zbog određenog dešavanja, napraviti toliku glamažu. Treba gdje god, muslimani su zbog jedne mahrame opremali vojsku. I ako muslimani mogu da odbrani, to im je obaveza. Ali ne treba gubiti, braću moja draga, duh. Ne treba, znači, pesimistično gledati na hal i stanje ummeta, onda ne treba izuzimati samo jednu epohu. Ummet je, braću moja draga, 1400 godina. Ummet je veoma velik. Pa tu ako se desi na jednom mjestu nešto, hajde da kajemo što ne volimo, na drugim mjestima. Ja znam da ima ljudi koji se ježi, a šta ću im ja, nek uče, nek čitaju, nek se obrazuju, kad se spomeni Turska. Vi pogledajte danas, ko hoće, da pogleda u zadnjih 10 godina koliko je u Turskoj otvoreno škola Kur'ana,
koliko univerziteta, koliko fakulteta, braću moja, to je uspjeh ummeta. Ali mi, znači, nekad samo jednostavno uzmemo lijevak i kroz onaj lijevak ovako ga okrenimo naopako i gledamo samo u jednu tačku. Mi lijevak trebamo okrenuti pa gledati u cijeli ummet. Jeste vidjeli, ljudi govori, u zadnjih 30-40 godina bilo je godina, ljudi dođu na hađ, svi ljudi što su na hađu ovako okružuju oko Kabe. Danas dolaze milioni ljudi na hađ. Kolika je volja ljudi da dođu na hađ? To je pokazatelj njihove pokornosti Allahu Dželešanu. Pa se muslimani, alhamdulillah, mogu odazvati hađu. Pogledajte, kad je Ramazan, džamije po cijeloj planeti ne mogu primiti klanjače. Pogledajte kad je džuma, pogledajte kad je bajram, pogledajte kad je kurban. Htio to neko prihvatiti ili ne, ali sve su to pokazatelji da se ljudi vraćaju islamu. Pa znači, ne smijemo sebi dozvoliti, braću moja draga, da zbog određenog dešavanja u datom momentu posustamo. Da počnemo pesimistično gledati na stvari. Čak Sid el-Kutub, rahmetullahi alihi, isto imate muslimana koji kad kaže da Sid Kutuba, rahmetullahi alihi, lakše mu je progutat negdje si šeitanu, rekao rahmetullahi alihi. Tako kad šeitan nekog zajaši. Sid Kutub dao život za islam. Čovjek bio mislilac. I u svojim knjigama ima stvari na koje je ukazala ulema. Ali čovjek dao život za islam. Imate ljudi koji kad kažeš Sid Kutub i rekneš još usto rahmetullahi alihi, Allah mu se smilovo, odmah u tri dlake niknu, odjednom sjede. A čitav život samo sjedi na internetu i piše, nije se pomakio za islam, ali je spreman da kritikuje nekoga koji je dao život za islam. Pa Sid Kutub kaže, u svom poznatom tefsiru, kaže koliko je ljudi koje Allah uzdigao tek nakon njihove pogibije. Subhanallah il azim. Kaže, to je pobjeda, to je uspjeh. Jer je tebi cilj da dostaviš ljudima istinu. Slušao sam jednog velikog šeha. Kaže, danas nema zastupljenijeg alima na planeti. Znate koji je najzastupljeniji alim na planeti danas? Po internetu, po knjigama, po preuzimanju iz njegove literature, po citatima, po prevođenju. Znate koji je najzastupljeniji danas alim na planeti? Ibn Tejmije. Subhanallah. Kad je umro Ibn Tejmije? Prije 700 godina. A danas najaktuelniji učenjak na planeti. Allah umro u zatvoru. Al ga Allah nakon 700 godina uzdigao. To je pobjeda. To je pobjeda. Pa ne treba, braću moja draga, skučeno gledati na stvari kada je u pitanju, znači, ummet. Ummet je nešto mnogo širi. Vremenska epoha, braću moja draga, nije dan. Vrijeme se gleda 100 godina unazad. Nakon toga, braću moja draga, i kada vidimo da određen dio ummeta prolazi kroz patnju, prvo mi treba da se suosjećamo. Treba da pomognemo. I vjerski. To nam je obaveza vjerska, a i moralna. Ali isto tako treba da znamo da je Allahov sunnet na zemlji. Da će robovi iskušavati. Šta je trebao Allahu poslanik da kaže kada su ga na Uhudu falilo je dlaka da bude ubijen? Božji poslanik na više mjesta ranjen na Uhudu. A sahabi branili ga svojim tijelima. Šta je trebao poslanik reći? Ja, rab, šta je ovo? Ovo malo falo da ne poginim. Ja, poslanik. Slomljen mu zub. Glava razbijena. Znači, braću moja draga, Allah Dželšanu kaže Elif la mim, ahasiben nasun jutra kun jekulu amenna vahum la juftenun. Misle ljudi da je dobro sam reknu vjerujemo i da neće biti iskušani. Pa mora biti iskušenje, ali s druge strane imamo vjerodostojan hadis za Božji poslanik kaže kada Allah Dželšanu nekom želi hajr, da mu da iskuša, da iskušan budi. Pa tako treba široko gledati na dešavanje. Iako ja znam da ima bolesni ljudi i oni samo vide onu jednu crnu tačku i to je to. Pa oni ovakav govor doživljavaju da je to ostavljanje braće u Siriji, zapostavljanje Halepa i tako dalje. Što je svakako neispravno. Nakon toga, braćo moja draga, šta mi možemo uraditi na pitanju ummeta? Imamo dvije stvari. Prva stvar,
Šta možemo izbjeći? Što priziva Allahu u srđbu? A tek nakon toga šta možemo uraditi? Znači, mi ako želimo uspjeh, mi prvo moramo na nivou ummeta eliminisati sve što usporava dolazak Allahovi pomoći. Prvo to moramo uraditi. Da dođemo na pozitivnu nulu, da radimo u leru i tek tada možemo krenuti. Mi idemo u rikverc. Vidite nas ovdje koliko nas ima u džami, hvala Allahu, ali koliko je ovo procentalno Sarajeva? Pa neko dođe, dobro, loše nam je. Dobro, loše nam je. Ashabi, najbolja generacija. Imate vjerodostojne hadise da Allahov poslanik je kazao, doći će vrijeme kada će ljudi krenuti u borbu. Pa će im biti rečeno, ima li neko među vama, među vojskom, jedan samo da je vidio ashaba jednog. Samo ga vidio. Kažu, ima jedan vidio jednog ashaba. Kaže, pa će zbog toga dobiti pobjedu. Toliko je velika generacija ashaba da će biti, znači, vrijeme kad će ljudi krenuti u borbu. Pa im neko kaže, ima li među vama samo jedan koji je vidio jednog ashaba. Kaže, imamo jednog takvog. Kaže, zbog toga ćete pobijediti. Pa će doći drugo vrijeme, pa će kazati, ima li među vama neko koji je vidio nekog koji je vidio ashabe. Kažu, imamo takvog jednog samo. Kaže, zbog toga ćete pobijediti. Ti ashabi, kada su jednu samo prekršili naredbu Božijeg poslanika na Uhudu, ubijeno 70 ashaba. Izgubljena bitka, Božji poslanik ranjen zbog jedne naredbe. A pogledajte koliko mi danas u Sarajevu imamo kršenja naredbi. Koliko Bošnjaka ne klanja. Koliko je alkohola, koliko je bluda, koliko je prostitucije, koliko je kamate, koliko je mita, koliko je kocke, koliko je sihra, koliko je stvari, možemo nabrajati koliko hoćete. I onda ljudi se čude kao, što nam je ovako? Prvo da vidimo gdje smo mi. Allah poslanik kaže u vjerodostojnom hadisu, navodeći primjer jednog društva, mi, braćo moja draga, ne možemo se izuzeti. Evo, mi smo ovdje i završili. Ne. Boži poslanik kaže primjer ljudi koji se pridržavaju islama i ne pridržavaju, primjer lađi. Pa su, kaže, jedni ljudi na palubi, jedni pod palubom. Pa ovi pod palubom, kad im treba vode za abdest ili za nešto, odu gore i dohvate vode iz mora. Pa im tako vremenom dosadilo da oni gore uznemiravaju, pa jedan od njih kaže njima, šta vilite da mi dole sebi prokrucamo rupu, pa dole imamo pipu, odvrnemo, zavrnemo kad nam treba vode da oni gore ne uznemiravamo. Šta je rekao Boži poslanik? Kaže, za onima gore, oni gori jadnici, ni krivi, ni dužni, ovi dole hoće da kopaju rupu. Kaže onima gore, ako ih pusti da prokopaju rupu, svi će se utušiti. Ako ih, kaže, spriječi, svi će se spasiti. Jadni oni gore, ni krivi, ni dužni, to grabite kad vam god treba vodi. Ne, ne, ovi dole sad kopaju rupu. Pa mi imamo ljude koji nam kopaju rupu u islamu, kopaju rupu u društvu, kopaju rupu koja vodi ka Allahovoj srđbi. Ako mi ne pokušamo začepiti tu rupu, otuda može doći svakakav azab. I kad dođu, kad spadaju čuskije, kad dođu poplave, kad dođu skakavci, kad dođu svašta nešto, neće on reći, ovo je Pjezićeva kuća, poplava nek ide okolo. Pjezićeva ode prva. Pa smo mi dio ummeta. Pa ne možemo, znači, na tom putu, ha, evo mi, alhamdulillah, klanjamo, postimo, idemo na hađ i to je to. Ne. Mi smo komplet. Mi smo, znači, jednostavno zajedno sa našim društvom i u pozitivnom, u negativnom smislu. Zato, braćo moja draga, mora da znamo i u ovom kontekstu da Allahu Dželešanuhu ništa ne znači nikakva zemlja, već na njoj njemu znači vjernici i oni koji praktikuju vjeru. Pa najveći nam je primjer, a imamo primjera i drugih, primjer muslimana koji su živjeli u Španiji 800 godina, gore razvili civilizaciju i danas imate njihove dvorce, imate i džamije koji su otvorene u crkve, ali nema muslimana. Zašto? Ostavili vjeru i Allah ih prepustio dunjaluku. Snalazite se, pa se nisu uspjeli snaći. Pa znači, ne treba da neko mi smo u Sarajevu, Sarajevo to je tu, Sarajevo je tu, šehir Sarajevo, tu su džamije, tu su šehidi, tu je, sve to okej. Okay.
Ali, braćo, to kod Allaha ne znači ništa. Osim ako tu ima ezana, ako ima namaza, ako ima hidžaba, ako ima vjernika koji obožavaju Allaha dželešanu. Znate podatak, ne treba sada ja vama navodim, da je 1660. godine u Beogradu bilo 217 džamija, danas imate jednu. I ta jedna može primiti 50 klanjača. Gdje su džamije? Nema ih. Izgrađene na njima parkovi, izgrađene bolnice i tako dalje. Nestalo sve. Pa ako hoćemo da pokušamo šta možemo uraditi, da vidimo prvo šta spriječava prosperitet. Nakon toga da vidimo šta možemo mi uraditi. Prva stvar, braću moja draga, šta možemo mi uraditi, jeste da počnemo od sebe. To je najbolje što možemo uraditi. Nažalost, danas, ja sam o tome govorio baš na ovoj stolci, imate ljudi, za sve ima rješenje. I za svjetske krize, i za Turke, i za Bosance, i za islamsku zajednicu, i za političare, i za Bakira, sve, ali nema rješenje za sebe. Ne može ustati na saba, ne može ostaviti drinu nikak. Kaj, nemoj, kaj meni to, to između mene je laž što ja pušim, što ja ne mogu ostaviti drinu. Bravo, aplauz. Rješaješ velika pitanja, ne možeš svoje pitanje riješiti. Djeca ne klanju, ne znaju učiti u Koranu. I tako dalje, kamion drugih stvari, ali kad ja imam, kaže, uzr, ja imam opravdanje. Oni tam nemaju opravdanje, samo ja jedini imam opravdanje. Pa braću, moja draga, rješenje je početi od sebe. Zato će te Allah pitat. Inna Allahe la yugayiru ma bi qaumin, hatta yugayiru ma bi anfusihim. Allah neće promijeniti stanje jednog naroda dok oni sebe ne promijenu. Nije rekao dok promijenu nekog drugog, dok sebe promijenu. A mi bi mijenjali sve, normalno to je lakše. Lakše je mijenjati Erdogana, Tursku, mijenjati Arabiju, mijenjati Katar, Kuvajt, mijenjati Bosance, ali samo nemoj mene da se ja mijenjam. Pa moramo, braću moja draga, početi. To je teško. I mijenjati sebe je najteži. A moramo početi sa nuli. To je ta prva cigla. Prvi kamen u velikoj građevini ummeta, da počinimo od sebe. Nakon toga, da se maksimalno potrudimo da mi ispravno vjerujemo i da takvo vjerovanje što više širimo. Braćo moja draga, danas kad bi vidjeli ummet, ja znam da ima ljudi koji govori kako o tome ne treba pričati i ne treba tu toliko neke stvari forsirati. Ali treba da samo spominjemo činjenično stanje. Pa mi kad imamo rat protiv zajedničkog neprijatelja, svakako da neke naše unutarnje stvari trebamo zapostaviti. Kao što kada je bilo između Muavije i Alije, kad je bio sukob, pa tamo ovi neki nevjernici tog vremena čuli, veli, muslimani se podijeli, idemo mi sad napas da iskoristimo. Pa mu oni pošalju jednog izaslanika, kaže, paša, ovo su naši problemi. Ali krenite li na nas, mi zajedno na vas idemo. Pa znači, mi znači u datom momentu treba da budemo zajedno. Ali to muslimansko tkivo, braćo moja draga, je šareno, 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 negdje i crno. Ja sam gledao svojim očima, vi ste gledali. Da ljudi u jednom Maroku, gdje je, može se kazati, jedna koljevka velikog ilma, ljudi ne znaju nabrojati pet ashaba, nabrojati. Halo, nije znači godinu rođenja, ne zna ime. Gledao sam svojim očima u Egiptu, čovjek pita ljude da prouče Fatihu, ne znaju ljudi Fatihe proučiti. Pita koliko ima rekiata, bajram, namaz, ljudi ne znaju. Najosnovnija pita, to je ummet. S jedne strane, imamo s druge strane koliko ummetu imate ljudi koji tavafi oko kaburova. Ljudi čine širk Allahu Đelešanu. Ljudi se vezuju za zvijezde, za horoskope, za kašike, za ne znam nijakoje šitanluke. I takav ummet hoće pomoć od Allahu Đelešanu, boji se mačke crne koja prijeđe preko puta, pljuje po sebi, po šoferšajbi, po svim prozorima koji ima oko sebe, prošla mačka preko puta. Ja, rab, kaže, taj dan ako ne poginem, živit ću još 80 godina.
taj dan ne perim, taj dan ne ušivam, taj dan ovako, rekao mi je horoskop to i to, salili mi stravu i to je hal ummeta. Ljudi čine dovu mejitu na kojem ima 2 kubika zemlje. Ja rab da taj mejit more pomoći sebi, pomogu da nima te zemlje, makar eto mejica, ali nek nima zemlje, nek mi malo puši, nek mi razgala. Ljudi ga zatrpali u zemlju, onda neko dođe, toliko svoj mozak baci u korpu za smeće i on dođe kod kabura i dovi tu mejitu. Kaže, eto ti si bio dobar, pa da ti nešto tam kod Allaha nam sredi. Ja rab. Treba filozofija velika da skontaš čovjek mrtav, gotovo, završeno. Prekinuta djela, ne radi srce, nema mozga, završeno. Jok. De ti kucaj, de tu, razumiješ? Ja znam, ja sam slušao svojim ušima čovjeka koji kaže, ja i moj otac smo, kaže, pravili turbe i kaže, kad smo ga pravili, nismo cijelo vrijeme smjeli okrenuti leđa kaburu. Pa smo ga izgradili, pa smo nabacivali maltu na ogledalo mistrija i ovako bacač nazad. Ja slušao, nije to predaja neka izmišljeni apokrifni hadis. Ne smije kabur okrenuti leđa. Na ogledalo se nabacuju. Ljudi, šta je to? Da se tako bojimo Allaha Đelešanu kad treba kamat učiniti, kad treba ući u kladioncu, kad mu ezin zove pa da mu se ne odazovemo i tako dalje. Pa u ummetu treba početi i ovdje s nuli. Ok, onaj koji je alhamdulillah naučio ispravno, alhamdulillah. Ali imate mnogo, mnogo ljudi koji trebaju, vjerujte, jedan dobar format svog imanskog hardiska. I to je hal ummeta. Pa treba, braću moja draga, prvo popraviti sebe, ispravno vjerovati u Allaha Đelešanuhu, odgojiti svoju djecu, svoju suprugu i onda ispravno vjerovanje širiti u ummetu. Bez ispravnog vjerovanja, braću moja draga, vjerujte da ne možemo daleko dogurati. Isto tako, šta mogu ja uraditi? Mogu uraditi da budem od onih ljudi koji će početi od najbitnijih stvari u islamu. Pa ću redovno namaz obavljati, pa ću zekija davati, pa ću naređivati na dobro, odvraćati od zla. Nažalost, mi živimo u vremenu kada velik broj ljudi se itekako indolentno odnosi prema namazu. U Bosni, u Evropi, zbog bilo kakve neke trzavice, ne može na džumu, ne može na namaz, spojit će, unakazit će se, spojit će, neće spojit, neće klanjati nikako, ali je farz da zaradi na faku i tako dalje. Pa znači, moramo početi od najbitnijih stvari. Kaže Allah Đelešanuhu, الَّذِينَ إِمْ مَكَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ أَقَامُوا صَلَاتَ وَآتَوُوا الزَّكَاةَ وَأَمَرُوا بِالْمَعْرُوفِ وَنَهَوُوا عَنِ الْمُنْكَرِ وَلِلَّهِ عَاقِبَةُ الْأُمُورِ. Oni koji će, ako im damo vlast na zemlji, šta će, kaže, raditi? Namaz obavljati, zekija davati, naređivaći na dobro, znači upozoravaći na zlo. Danas kad pogledate stanje nas, Bošnjaka, zbog čega ljudi ostavljaju namaz? Zbog utakmica, zbog serija, zbog korida i tako dalje. Pa braćo moja draga, teško je da očekivati prosperitet, teško je očekivati da mi budemo ta generacija koja će doživjeti takve stvari sve dok u nama i među nama ima takvih ljudi. To trebamo rješavati. Imamo stotine i hiljade ljudi u našem komšiluku i naše rodbine i očeva i majke i prijatelja i mi razmišljamo tamo o nekoj Turskoj. Tako mi Allah, ako ne može shvatiti da je to preskakanje stepenica i prioriteta, s takvim čovjekom ne možeš razgovarati. Isto tako, šta mi možemo uraditi? Možemo, braću moja draga, pokušati maksimalno u granicama ljudske mogućnosti da budemo razlog ujedinjenja ummeta. Svojim primjerom, svojom praksom, svojim ponašanjem, istinskim slijeđenjem sunneta Božijeg poslanika, ali i salatu selam. Moramo biti otvoreni, moramo biti pravedni. Koliko je ljudi koji nose bradu, koji su napravili veliki jaz prema drugim bošnjacima koji isto klanjaju, da ne govorimo prema drugim bošnjacima koji ne klanjaju. I zbog čega? U velikom broju slučajeva zbog sitnica. Kamo sreće da smo zbog krupnih stvari, zbog širka možda nekad ili zbog... Ne, zbog sitnica.
Mi smo napravili veliki jaz između nas i našeg naroda zbog dizanja ruku u namazu, zbog amin i tako nekih sličnih stvari. Obostrano je to neispravno. Neispravno je zbog toga zatezati pitanja toliko da se podijelimo. I s druge strane, ljudi bi trebali da znaju da su to minorne stvari, da ne smiju da budu razlogom da se dijelimo. Ali garantujem vam, i govorio sam o tome ovdje baš, vi danas imate ljudi kad tebe vidi samo ništa, ušao si u džamiju, ništa, sam te vidio. Ali vidio da si kratke nogavice, vidio da imaš bradu, garantujem u datom momentu osjeti mržnju, kad vidi ratnog zločinca na televiziji, ta mržnja se toliko ne pojavi. Ja, rab, jel moguće? A moguće, a istina. Da su muslimani toliko pocijepani, da su toliko šetanu dozvolili da uđe među njih, da se zbog fikskih stvari nekad toliko razjedini. A radi nam se o glavi, radi nam se o biološkom opstanku. Pa znači, braću moja draga, da čovjek bude inicijalna kapsla. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, hadis koji zabilježio imam Ibn Mađe, ima, kaže, ljudi koji su ključevi dobra. Ima ljudi koji su ključevi zla. Blago se onima koji su ključevi dobra. Pa budi ključ dobra. Budi ti onaj insan koji će uvijek prvi krenuti prema nekome, poselamit se, nasmiješit se, upitat se, pod navodnim znacima malo se spustiti na zemlju. Jer smo mi ti kao navodno koji smo shvatili istinu. Pa da maksimalno pokušamo, braćo moja draga, raditi na jedinstvu ummeta, na jedinstvu našeg naroda. Da ne dopuštimo da šeitan ovako malehan narod dijeli po sto nekih raznoraznih podjela. Svakako, teško je, ali treba ujedinjavati narod nikako, ni na kakvoj organizaciji, ni na kakvom šehu, ni na kakvim drugim interesima. Ljude treba učiti da se ujedinjavaju na Kur'anu i na sunnetu. I da kada se i raziđu, da im to bude glavni sudija, znači ko je u pravu. Ali svakako je nešto daleko, pa čovjek treba da pazi na svoje postupke, da ne daj Bože ne bude razlogom da se muslimani dodatno podijeli. Šta možemo još uraditi? Možemo, braću moja draga, ako istinski povjerujemo u Allaha Đelešanu, se oslonuti na Allaha Đelešanu u svemu što radimo. Problemima koje imamo kako lokalnog karaktera, tako i na nivou ummeta. I rekao sam na početku, onaj insan koji shvati veličinu Allaha Đelešanu. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُ. Onaj ko se na Allaha osloni, on mu je dovoljan. Braću moja draga, postoje na dunjaluku neki zakoni, dunjalučki. Da neko ne pomisli nešto, kažem dunjalučki, u smislu to su Allahovi sunneti na zemlji. Gdje je prosperitet, a gdje je nazadak. Mora da znamo, znači, da Allah Đelešanu da hoće, preko noći svi ljudi mogu vjerovati. Da hoće, može preko noći uništiti svi planetu. Kun fe kun, budi ono, budi. Ali Allah Đelešanu nastavlja na kušnju, hoće da vidimo kakvi smo vi vjernici. Men je te okera ala Allahu fe hua hasbu. Onaj ko se na Allaha oslani, Allah mu je dovoljan. Allahove vojske ne zna niko do Allah Đelešanu. Pa je na nama, braću moja draga, u ovim teškim momentima da pokušamo u ummetu buditi prvenstveno kod nas, a nakon toga i u cijelom ummetu ovo veliko svojstvo koje je itekako zapostavljeno. Vi danas kad vidite, kad dođu neki teški momenti i negdje neko napiše tamo na internetu, kaže, ljudi, dovite za braću. Kaže, samo dovite. Taj čovjek treba da počne ponovo u prvi razred preškolski u Mejtev. Samo, kaže, dovite. Ima li nešto jače od ovi? Dobro, gdje nam reci šta ima jače od ovi? Ima li nešto jače? Znači, samo dova. Zato što nije osjetio šta znači oslonac na Allaha Đelešanu. Muslimani nikad nisu pobjeđivali brojnošću. Nikad.
I kad su imali brojnost i na tu se brojnost oslanjali, izgubili su. Pa je nama, braću moja draga, i poenta u životu i naređeno da se mi vezujemo svojim srcima za Allaha. A mi u teškim i kriznim momentima, što nije ovaj pomogao, što nije onaj pomogao, što nije ovaj, mi trebamo sebe i sve ostale ljude u umetu preispitivati gdje je naš odnos prema Allahu Đelešanu. Isto tako, stvari koje možemo učiniti jeste, braću moja draga, da mi počnemo čistiti svoje životne deftere od grijeha. Jedan od najvećih razloga zašto se u ummetu ovo sve dešava. Ja ne želim da uđem u neke teme jer bojim se, dosta puta nismo nekad spremni za njih, ali hodao sam, braću moja draga, po velikom broju država islamskog svijeta. I malo sam vam prije naveo ovo u Bosni što imamo. Šta god da se ummetu desi, ja jesam rekao ima hajra, ali šta god da se desi, mi zaslužujemo mnogo više. فَأَخَذَهُمُ اللَّهُ بِذُنُوبِهِمْ Pa ih je Allah uzeo i kaznio zbog njihovih grijeha. Pa znači, braću moja draga, jedan od najvećih razloga zašto dolazi iskušenja, zašto Allah određene ljude pošalje da ponize muslimane, jesu njihovi grijesi. فَأَخَذَهُمُ اللَّهُ بِذُنُوبِهِمْ Pa ih je Allah kažnjavu zbog njihovih grijeha. U prijašnjim umetima proširi se jedan grijeh. U Luta, alaihi salatu wasalam, njegov narod se proširio jedan grijeh. Homoseksualizam. Pa ih Allah uništio zbog jednog grijeha. Vi danas imate u umetu sve vrste grijeha. Radi se javno i radi se mnogo. Pa treba početi, braću moja draga, da se čistimo tih grijeha, a najbolje čišćenje od grijeha jeste teuba i pozivanje ljudi u teubu. Treba ljudima otvorati vrata. Nama znaju nekad prigovoriti, kaže, vi samo pričate o teubi. Po vama se svak može pokajati. Bravo, to si naučio ekstra. Svak se može pokajati. Svakom čovjeku, bez obzira gdje da je bio i ko da je bio, otvori mu vrata. Optimistično pogledaj na dunjaluk. Omer radijallahu anhu došao da ubije poslanika pa primio islam. Vidite, danas imate ljudi, dođu, snime film protiv Božijeg poslanika i smijavaju se sa njim. I to nakon mjesec, dva ili tri, pola godine čovjek primi islam. Nikad ne znaš s kime će Allah Đelešanu uzdići ovu vjeru. Pa ljudima treba otvarati vrata teubi, vrata pokajanja, gledati na dunjaluk optimistično. Imam osjećaj da određeni ljudi, ko da im je malo tijesno ako bi još kogo dušu u džennet. Ja Rab, širina dženneta, arduha semawati wal ard. Koliko je prostran nebesa i zemlja, toliko je širok džennet. Pa ako nam i bude tijesno, bolan, fino nam je tamo, pa nek nam bude malo i tijesno, strpit ćemo se. Nemoj samo naša šestorca, sedmog ćemo vidjeti može li on proći i mi ćemo se po nebesima i po džennetu vozati bez ikoga. Pa znači, braću moja draga, grijesi i kad se počinu da čovjek neprestano, kao što je došlo u nekim predajama, kaže šetan ljude uništava grijesima, a oni njega uništavaju teubom. Pa što više teube, što više pokajanja. O tubu ila Allahi džemijan i svi se Allahu pokajte. Božji poslanik nam je uzor najbolji u svemu tome. Dnevno se kajao 70 do 100 puta, kako je došlo u drugoj rivajetu. Allahu poslanik dnevno izgovarao teubu i istigfar. 100 puta. Pa da, braćo moja draga, očistimo svoja srca, da se pokajemo, da okrenemo novu strancu i da tu energiju takvu prenesimo i na umme. To možemo raditi. Isto tako, možemo, braćo moja draga, posticati sebe i ummet na sabor. Kad se desi iskušenja, braću moja draga, oni koji su bili u ratu znaju šta znači samo jedan insan paničar. Jedan čovjek paničan može biti razlogan da padne cijeli grad. A jedan čovjek optimističan može biti razlogom da se sačuva mnogo toga. Pa znači treba ljude pozivati u sabor. Teški moment.
Ja sam nedavno pisao jedan članak, možda su neki od vas to čitali. Ljudi, umet u zadnji možda stotinu godina, ako ne i više, pada, ide dole, non stop je padao. Zamislite da jedan kamen se kotrlja stotinu godina. I sad ti neko dođe preko noći i kaže, ja hoću da taj kamen godi bude na vrh ponovo brda. Ne može tako mi, Allah. Moramo biti spremni da trpimo sad ono sve što se onaj kamen kotrlju, mi ga nismo željeli zaustaviti. Moramo biti spremni. Sunneti Allahovi na zemlji odbijaju da se stvari preko noći popravi. Da ih je iko popravio preko noći, poslanik bi ih popravio preko noći. 13 godina u Mekki poziva. Ne mogu se stvari popraviti preko noći. E sad taj popravak, braćo moja draga, nemoguće, mora nositi sa sobom žrtvu. Mora nositi sa sobom sabur. Mora nositi strpljenje. Mora, nemoguće, braćo moja draga, drugačije da ajde kažemo, po ovu dunjalučkim zakonima koji Allah Dželšanu postavio na zemlji. Pa znači, sebe posticati na sabur, na strpljenje, optimizam i širiti takvu pozitivnu energiju u ummetu. Innema juafe sabirune uđurahum bi gajri hisab. Oni koji budu strpljivi, bit će nagrađeni bez polaganja računa, bit će nagrađeni nagradom koja nije spomenuta. Allah poslanik kaže, kada se dođe na sudnji dan, pa kada oni koji nisu imali iskušenja vide kolike nagrade imaju oni koji su bili iskušani na dunjalku, kaže, poželjet će oni tada, ali gotovo, da su njihova, kaže, mjesa čupana kliještima. Mi ne trebamo glavom lupati tuđi da tamo nekom kliješta dati, udarati nekom glavu da nas malo... Da mi proizvodimo iskušenja, ali kad već dođu iskušenja, ona moraju doći, neminovno, nemoguće da se stvari popravi preko noći. Zaboravite to. Na tom putu mora biti žrtve, braćo. Mora. Onaj ko to ne može shvatiti, nek ide i nek pokuša preko noći popraviti. I vi znate šta mi trpimo, svi generalno trpimo od takvih razmišljanja usijalnih glava koji hoće da popravi stanje preko noći. Ljudi koji ne uvažavaju sunnete Allahove na planeti i na zemlji. Ibn Taymije rahmetullahi alejhi je postavio jedno veliko pravilo. I pogledajte danas u muslimanima i u muslimanskim zemljama koliko je nepravdi. Kaže Ibn Taymije rahmetullahi alejhi, Allah će pomoći nevjerničku zemlju koja je pravedna. A da će da se sruši i da bude uništena muslimanska zemlja koja je nepravedna. Gdje je danas pravda? I zato ne treba da nas čudi što se nešto ruši. I na tom putu mora biti žrtvi, mora biti sabura. I takvu energiju trebamo širiti u ummetu. Isto tako, braćo moja draga, možda je to trebalo staviti na prvo mjesto. Šta možemo uraditi mi za ummet? Možemo se istinski mi, prvenstveno mi, naše porodice, naša djeca, vratiti Kur'anu, pa onda tu ideju širiti u ummetu. Evo uzmite danas. Pričam li ja nešto iz Havi, pričam li nešto iz kosmosa? Koliko imate ljudi, bošnjaka, muslimana koji samo znaju čitat Kur'an, samo čitat, ne da razumiju. Samo kaže, prošao sam sufar. Evo, daj de nam čitaj. Garant nisu preko 5%. To su oni koji samo znaju čitat. A šta misliš taj koji čita da li razumije išta? Koliko zna bošnjaka arapski jezik da razumije Kur'an? Koliko smo puta mi hatmu učinili na bosanskom jeziku da znamo šta u Kur'anu ima? Koliko puta sam svojim ušima slušao kad mi brat nešto kaže, pa to je nešto kao ili ajet ili hadis. Ne daj Bože da je Buharija tako bilježio hadise po tvom tom nahođenju. Kaj nešto je, ja znam kaj nešto, ali nisam siguran. Ili ajet ili hadis, ali kaj nešto sigurno. Ja, rab, pogledajte tog znanja. On ne zna šta je tu. Dobro, ako je ajet, paša, može biti da je derogiran. Ako je hadis, možda je daif. Ti sad njemu kažeš, evo, okej, prihvatamo da je to neki šerijatski dokaz. Ali hajmo malo dalje otići. Citiraš nam ajet koji možda derogiran. Meni došli jedne prilike, ja bio u jednoj našoj susjednoj zemlji i jedan brat mi priđe, kaže, živim tako u naselju gdje ima ljudi koji nisu muslimani. Kako da se ponašam? Kako se reko ponašati? Normalno, fino sa njima, kako ste, pomozi nešto što možeš, dati neki poklon.
uf, kaj neki dan sam bio kaj s nekim ljudima, kažu ne, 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 to haram, moraš biti namrgođen, moraš biti ljut, ako džep koga možeš udari, e to je, kaže, kako se daš ponašati. I kaj citirali su mi ajet jedan. Pa znam, rekao da ste citirali, ali niste citirali ajet u pravo mjesto, na pravo, u pravom vrijeme. Pa ljudi ne znaju da imaju ajeti koji se odnosi na vrijeme rata, a imaju ajeti koji se odnosi na naš odnos prema nemuslimanima u vrijeme kad nisi u ratu. Nema, u njih je sve na kamaru. Znači, to je naš odnos prema Kur'anu, kaj nešto je, ajet ili hadis. Derogiran, derogirajućima ne znam ništa. Hadis, pa dobro, ko je hadis? Kakav, vjerodostojan, apokrifan čovjek. Imaš ljudi kaj ne smije, meni došao čovjek, kaže, tako kaže, šejh, radim, smjena mi pada, dođem kuću od ikindije, umoran, umirem od... Ali kaže, ne smijem spavati do akšama, ima onaj hadis ko legni nakon ikindije, ustane, lud, nek ne krivi nikog osim sebe. Ja, kaže, sebi krese, postavim pod oči da ostavim budan, kaže. Ne mogu, umoran. Rekao, hadis apokrifan. A ja, rabka je, hvala ti, gospodar. Znači, čovjek je, nešto je, kaže, nešto je, da li je hadis, da li je ajet, ne, ali nešto je sigurno. To je naša vjera, to je naše spoznavanje vjeri. Jeste vi to čuli ikad, ljudi? Znači, koliko sam ja puta to čuo? To je naš odnos prema Kur'anu. Lekad enzelna ilaykum kitaben fihi zikrukum afala taqilun. Mi vam vjerni u knjigu koja je slava vaša. Hoćete se pametiti? Omer radijallahu anhu prenosi hadis muslimo. Čuo sam vašeg poslanika da kaže Allah ovom knjigom uziže jedan narod, druge ponižava. Shodno koliko budeš ti živio s Kur'anom, toliko će te Allah uzdići. Koliko ti Kur'an zapostaviš, toliko će te Allah zapostaviti. Kako pojedince, tako i jedno društvo. To su, braću moja draga, Allahovi sunneti na zemlji. Formule koje je nemoguće promijeniti. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُمَا إِنْشَةً بَنْكَ Ko okrene glavu od knjige moje, teškim će životom živjeti. Ma, ti pričaj šta hoćeš, okreni glavu od Allahove knjige, živjet ćeš teškim životom i završena stvar. To su Allahovi sunneti na zemlji. Pa, braću moja draga, da radimo na afirmisanju Kur'ana u ummetu. Jesam li podučio ikoga sufar? Jesam ikoga podstakao na neku aplikaciju koja ima na njoj tefsir, učenje Kur'ana? I šta sam uradio ja kad je u pitanju ummet na afirmisanju Kur'ana? Sam išta uradio? Aj, pa šta ću ja rad? Lakše mi je sjeti Erdogana kritikovati. To mi je puno lakše. Šta jedan čovjek može uraditi? Tako mi je Allah, šta jedan čovjek može uraditi? Neki dan sam, ne znam koliko imam vremena. Kratko ćemo. Pričao nam jedan šejh kad smo bili na studijama. Ne bi da spominjem sad jedan moment, pošto nije za kamera, ali uglavnom u jednoj pokrajini Saudijskoj Arabiji je bilo veliko neznanje. Veliko neznanje. Gdje vraćao taj telefon? Ako ga ne znate, ga vas ponesite meni, ja ću. Bilo je veliko neznanje, on je nama navio jedan primjer koji ne možete povjerovati da je takav. Pa jedan šejh odlučio, kaže, idem tamo u tu, možda vam kažem šta znači, treba nekad posvetiti vremena i treba jedan čovjek da uradi mnogo posla. Pa jedan veliki alim svoj život uvakufio i kaže, idem u tu pokrajinu, čemu tamo ću živjeti da pokušam nešto popraviti. Pa je otišao kao trgovac. I otvorio neku malu prodavnicu i lagano ono da se miješa malo s narodom, ljudi kupuju, on sa njima razgovara, lagano. Par godina samo u prodavnici radio. Ne zna se za njega da je alim, veliki alim, šejh, veliki alim. Prošlo par godina, on kaže ljudima, ima li ovdje kod vas kakvi ulemi? Džehl, ja da vam ispričam ovu priču, kakav je džehl, rekli bi nemoguće. To ni u indijskim onim plemenima dole, gdje ljudi još ne znaju za komunikaciju, nema takvog neznanja. I kažu oni, ima dole veli neki šejh, tu nam je glavni, uči se kod njega, veli ja bi da idem kod njega učiti. I on svesku i olovku i lagano, vremena i vremena kod tog šeha sjedio i učio. On pametni učenja 100 puta, ali sjedi i šuti. I kaže, tako je išlo, oni učili kod šeha i jedan dan je neko šehu postavio pitanje, šejh ne zna odgovor. Kaže šejh njima, veli, da neko od vas nije kad negdje nešto pročitao na tu temu. Ko će pročitati? Ne zna še i ne zna niko. Ono ko malo stidno, veli ja nešto malo znam, ali veli ne mogu ja pričati, preši on nema teorije.
Ama dere, ma ne mogu, veli, kako će ova priča šej tu, nemoguće, veli, on je naš šej, šej, veli, moraš reći da vidimo šta znaš, reci, de, poduči nas. A čovjek enciklopedija, veli, je to pitanje, u njoj ima 4-5 mezijeba, svaki ima dokaze, odgovor prvi, odgovor drugi, ovo prvo, ovo, oni se svi ukočili, veli, ovo je najjače mišljenje, oni skontali šta je koliko je sati. Sad ovi učenici ovog šeha, poslije dersa njemu i kažu, hoćemo mi od sutra da imamo der satovu. Kod tebe, sad prelazimo kod tebe. Ma jok, kaže, nema teorije, dok je šej živ, kod njega učinio. Pa oni sa njim, kaj to ima jedna verzija, ali ne mogu ja, veli, ništa bez dozvole šeha. Pa veli, je li samo problem da šej dozvoli? Pa veli, ja bez šeha ne bi ništa uradio, nema teorije, meni je šej, on je meni kapak. Oni šehu ili šehu vidio da čovjek ima znanja, ali on tebe toliko poštuje da on neće da počne nikakav ders bez tvoje dozvoli. Jer ako je to rekao, počet će s dersom u mojoj kući će ga držati on. Pa je kaže, taj šehu počeo raditi danas u toj pokrajini, nema ni jednog čovjeka koji je u sudnici glavni sudija, nema ni jednog imama koji vodi glavni mesdžid, a da to sve nisu njegovi učenici. Da je čovjek napravio preokret, ali pazite, tu godine prolazi. Pa znači, treba, braćo moja draga, strpljenja. Šta smo mi uradili? Šta smo uradili za pojedinca? Šta smo uradili za ummet? Tako mi Allah ne želim da se falim, ali pogledajte, mi smo prije par dana pokrenuli jednu akciju za jednu sestru da se kupi stan. Za heftu dana smo skupili 100.000 maraka. Tako se mogu skupiti pare, ako Bog da i za školu Kur'ana, tako se mogu skupiti pare za mnoge druge hajli projekte. Ali treba inicijativa, treba neko pogura, treba da neko gori za neki projekat. Ma lakše mi je sjediti kod kuće 3G, za Marku ga uključim danas cijeli dan, paša 30 maraka, 30 dana i perijem od Erdogana pa naniže pa naviše, pa lijevo pa desno. To mi je puno lakše nego da ja radim šta sam ja uradio za ummet. Pa da, braćo moja draga, počnemo razmišljati o sebi. Šta sam ja uradio za ummet kada je u pitanju Kur'an? I na kraju, mora da znamo, braćo moja draga, da je srž Islama pokornost Allahu Dželešanu, njegovom poslaniku. Koliko stvari vidimo mi u našim životima, u našem društvu, ljudi su daleko od vjeri. Pa treba, braćo moja draga, da prvo izgradimo sebe. Možda ćemo sljedeći put, vidjet ćemo, govoriti o poslaniku, alejhi selam, odnosu ashaba prema poslaniku. Božji poslanik uzeo od ashaba prsten i bacio ga. Zlatni prsten. Božji poslanik odšao, kažu ashabi, uzmi prsten, stavi u džep. Ne smije se nositi na ruci, ali smiješ u džep, dadni ženi. Kaže, ne bi da uzmijem taj prsten nakon što ga je Božji poslanik bacio. Pogledajte kako su oni uzimali vjeru. Ashab dolazi kod Božijeg poslanika, ali se vraća sam, iako tu nije sunnet. Vidio Božijeg poslanika da mu je raskopčana košulja. Kažu prenosioci hadisa, nikad, kaže, više on i njegov sin ljeti i zimi nisu vidjeli, kaže, osim da im je raskopčana košulja. Samo jednom vidio poslanika da mu je raskopčana košulja. Možda poslanik nakon raskopčao košulju. Čitav život više nosio raskopčanu košulju. Kaže Enes radijallahu ta'ala anhu, jedne prilike smo jeli čorbu, pa sam vidio da Božji poslanik po čorbi traži tikvice, tikvu. Ja sam, kaže, automatski zavolio odmah tikvu. Prije nisam volio, dok sam vidio poslanik voli i ja volim kad tikvu odmah. Tako su oni živjeli. Tako su se pokoravali. Sufjanova čerka, supruga Božjih poslanika, Umu Habibe, došao njen otac kod nje u kuću. I hoće da sjedne na šilte na kojem sjedi Božji poslanik. Kaže ona, sačekaj, kada tu smotam, kaže, ja ne znam da li je zadovoljan Božji poslanik da ti sjedneš kaj na njegov šilte. Kaže, pa čer, ja sam ti babo. Ne znam, kaže, ja ne znam kaj da li je poslanik zadovoljan. Eto kaj sjed tu na zemlju. I još, ne bi da vam ja sad govorim što, jer kaže, ti si mušik, ti si nečist, kaj ne možeš ti sjed na poslanikovoj odjeći. Pogledajte njihov odnos prema vjeri, njihovo privatanje. Mi danas kad nam dođe neki propis, dobro, to sad znam, ali idem zvati ja nekog drugog daju da vidim ima li tu ikakve verzije.
Meni malo, malo neko dođe, pitao sam trojicu, četvorcu, gdje da vidim šta ti reći. Ništa ja ti reko ne govorim baš. To je problem u umetu da ljudi tragaju dok mu neko ne dadne odgovor koji njemu paše. Nađi neko ko mi najviše vjeruješ i ko je najučeniji. Njega pita, ispusti slušalcu i potom i radi. Pa znači, braću moja draga, istinski povratak Allahu Đelešanu, istinski povratak sunnetu Božih poslanika, alihi salatu wassalam. Ja iju alladina amenu, isteđivu lillahi, volir rasul, idha da'akum lima juhjikum. O vjernici, odazovite se Allahu, odazovite se poslaniku kada vam nešto naredi u onome što će vas juhjikum, u onome što će vas preporoditi, u onome što će vas oživjeti. Braću moja draga, na kraju ovog našeg druženja, Allahu poslanik a.s. u najtežim momentima bio je optimističan. I mi treba da budemo optimistični. Bez obzira koliko je sada jaka tama, kao što se kaže u onim izrekama, najjača tama je pred zoru. Pa što je veća tama, zora je bliži. Ali ne treba samo sjediti skršteni ruku, već treba svako od nas da počne i da vidi šta je uradio za ummet. Počevši od sebe, naš odnos prema Allahu, prema poslaniku, prema Kur'anu i u svim drugim nekim segmentima da počnemo od sebe. Molim Allah dželešanu da nas učisti na putu istine. Molim ga subhanahu wa ta'ala da pomogne našoj braći muslimanima ma gdje bili. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nam oprosti grijehe i da nas uvede u džennet. Amin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Allah